Sa slušanjem svjedoka pod mjerama zaštite, inače očevica likvidacije 12-godišnjeg Slobodana Stojanovića u kamenici kod Zvornika nastavljeno je suđenje Elfeti Veseli kao počiniocu i njenom pretpostavljenom Sakibu Haliloviću, komandantu mjesnog diverzanskog voda tzv. armije BiH. Svjedok koji je također bio muslimanski borac potvrdio je da je likvidaciju dječaka posmatrao i ratni komandant Srebrenice Nasir Orić. Jezivo je bilo u sudnici slušati očevica ubistva nedužnog dječaka. Desilo se to, kaže, po završetku akcije širenja koridora od Konjević polja prema Kamenici. Dok su slavili pobjedu, vozeći bicikl, pojavio se Slobodan Elfeta, koju je, kao i Halilovića, poznavao iz ranije borbi, uhvatila je dječaka za glavu, opsovala mu četničku majku. Upozoravali su vojnici svoje okupljene komadante, među kojima su bili i Orići i Halilović na monstruozan čin koji je Elfeta priprema, no nisu reagovali. Elfeta je stajala sa dječakove lijeve strane, držala ga je za kosu, izvadila je nož sa crnim koricama, podigla mu je glavu i povukla nož ispod vrata. Dijete je počelo da krklja. Vidio sam i da krv ide, šiklja. Kada je neko od prisutnih vojnika pitao šta tu uradi, ona je izvadila pištolj, duga devetka, prislonila mu na glavu i pucala jednom ili dva puta. Ne znam, okrenuo sam glavu, nisam više mogao da gledam. Sve je svjedok koji je tog dana i ranjen, kaže, posmatrao sa udaljenosti od desetak metara. Čuo je i Jorića, čija je Elfeta, kaže, bila miljenica, kada je na primjedbe vojnika zbog ubijstva opsovao i rekao ubila, ubila, pa šta, ni Halilović nije reagovao. O likvidaciji Srba iz Podrinja je, kaže, svjedok i ranije svjedočio detaljno, tek kada je pobjegao iz BiH i dobio i seljeničku vizu. Prethodno ga je policajac iz Tuzle upozoravao da mu prijete ubistvo. Umjesto imena policajca, na čemu je odbrana insistirala, odgovorio je Hoćete li da imamo jednog čovjeka manje? Govorio je svedok i kako je nakon odlaska iz BiH njegova majka pretučena po nalogu Orića, bratu je priječeno. Odbrana je pokušala da ga diskretuje, navodeći da mu je revizijom iz decembra 2015. godine vojni staž ukinut, na što je svedok odgovorio da se to desilo kada je Naser Orić imenovan za savjetnika u Federalnom ministarstvu boraca. I žena Monstru Elfeta ustvrdila je kako svedoka uopšte ne poznaje, a on odgovorio da će ga možda prepoznati ako mu dozvole da ispriča šta je uradila sa dvojicom zarobljenika koji su prevoženi traktorom. Od tome ipak nije progovorio jer se pobunula odbrana. Insistirali su na imenima i drugi svjedoka Slobodanovog ubijstva. Bude li primjenjen scenariju Orić, već sada je izvjesno da će se imenovani smjenjivati kao instruisani svjedoci odbrane i ponavljati unaprijed naučene identične rečence u koriste optuženih. Suđenje će biti nastavljeno 19. decembra.